Kao što znate, Goethe je napisao Patnje mladog Wertera. Dvije stvari koje su se promijenile i koje će promijeniti povijest. Werther nije nikada bio Werther, nego Werder. I pronađena je knjiga, drugi dio. Werther više ne pati. Goethe institut, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Poštovanje. Slušam. Dobar dan, gospođo, poštovanje. Pri telefonu je akademik Juraj Stipanović iz Hrvatskog instituta za svjetsku baštinu. Dobro, recite. Dobili smo dopis iz Beča vezano za Goetheovo djelo Patnje mladog Wertera. Slušam. I ovako, ne znam da li ste vi dobili taj dopis, ali uglavnom, kroz cijelu, našli su dokument, zapravo prvu izvorni rukopis Goethea, gdje stoji da on nije bio Werther, nego Werder. Dobro, šta želite sada? I kako sada, vam mogu pomoć? Znači, gledajte, sada sam ja želio zapravo dogovoriti sa vama, znači, kroz čitavu povijest, naravno, ne samo hrvatskog, jugoslavenskog školstva, žao mi je što moram spominjati Jugoslaviju, ali učenici, djeca, a da kasnije i mi svi odrasli smo naučeni da je to su bile patnje mladog Wertera. I sada bi mi trebali promijeniti u patnje mladog Werdera. Razumijete? A ko mi? Svi, gospođo, svi. Da, kako vam mi možemo pomoći u tome? Mislim, ne znam kakvu svrhu vaš poziv ima. Znači, vi ste Goethe... Mi smo Goethe institut, vi nismo njemačka država. Da, ali vi ste od tog Goethea kojeg ja spominjem. Dobro. Majka, na neki način. Termin sam koristio, samo riječ. Samo malo, spojit ću vas kod gospođe u knjižnicu. Dajte. Institut knjižnica, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, gospođo, pri telefonu je Friedrich Dietrich. Recite, gospodine Dietrich. Zvao me dobio sam dopis iz Beča od gospodina Hansa Goebbelsa. Sljedeći dopis. Mogu vam pročitati? Gledajte ovako, mi smo knjižnica, što trebate, recite mi točno što bi trebali. Znači ovako, mi smo obična knjižnica, znači gdje se posuđuju njemačke knjige, njemački časopis, njemački mediji. Ako trebate nešto u vezi nekog dopisa ili tako... Ne, samo ovako me zanima. Znači ja sam, mene su spojili kod vas, znači ovako, o čemu se radi? Radi se o tome da je pronađena... Pronađena je u njemačkom gradiću Lefkenhainu i tiskana je znači knjiga za koju nitko nije znao od Goethea. Koja se zove u prijevodu, ja ću to odmah prevest, Werther više ne pati. Halo, da. Ste čuli me? Čula sam. I znači, recite što sad vi, što trebate. Znači, to je nekakav svojevrsni nastavak knjige. Gledajte, što trebate od nas, u redu je. Znači, ali što trebate od nas? Znači, mi smo Goethe institut knjižnica, ja s time nemam ništa. Ukoliko je nađena neka knjiga, ako nešto trebate, onda bi trebali se obratiti ili veleposlanstvu ili nekoj nacionalnoj knjižnici u Njemačkoj. Ne, ali ja zovem u ime Ministarstva kulture
di je meni, evo ovdje s moje desne strane, se nalazi kutija kartonska u kojoj se nalazi 15 friških tiskanih primjeraka Werther više ne pati, u prijevodu sa hrvatskog na njemački, naravno. Da, ali mi vam tu ne možemo ništa pomoći. Ako vi to želite distribuirati na njemačkom tržištu, vi morate ići na njemačko tržište. Ne, krivo ste me. Točno reći mi, što bi vi htjeli da s tim knjigama napravim ili vi? Ja jedno, a vi drugo. Znači, da, recite. Očito smo se nismo shvatili. Znači, ovako. Knjiga Werther više ne pati. Za tu knjigu koja je napravljena, napisana 6 mjeseci nakon što je napisana knjiga Patnje mladog Werthera, a zove se Werther Richter nicht mehr leidet. Znači, ako ste me shvatili. Da, shvatila sam vam. Werther više ne pati. Werther Richter nicht mehr leidet! Dobro, gledajte ovako. A što trebate dalje? I sada mene zanima, postoji li kakva mogućnost da istu uvrstite u vašu knjižnicu? Ne, jer mi knjige naručujemo iz... iz naše centrale koje nam određuju koje knjige ćemo naručiti. Pa tako ne bi, to ne bi mogli onda mi po svojem nahođenju, znate. A recite, da li možda imate, već kad zovem knjigu... Recite ovako, ja se dalje ne mogu razgovarati, jer mi ovdje stoji jedno 5 ljudi. Vi ako nemojte želite, mi reći, ljudi čitaju na njemački. Da, možete se obratiti našoj voditeljici knjižnice, možete doći k njoj, uzeti termin, pa s njom o tome razgovarati. Može. Da, to vam je najbolje. Najbolje, pa da onda vidite dalje. Ja sam oduševljen. Hvala vam. Doviđenja. Hvala vam. Znači, zamislite vi, drago moje gledateljstvo, znači, mi malo čitamo, ali zamislite vi te ljude koji, znači, oni neće uzeti hrvatsku knjigu, lako štivo, nego oni čitaju na njemački, a ništa ne razumiju.